U sali Skupštine opštine Šid održan je svečani prijem najboljih đaka završnih razreda osnovnih i srednjih škola sa teritorije opštine Šid. Prijem je organizovao predsjednik Zoran Semenović, a najboljima uručio poklon knjige. Pomoćnik predsjednika opštine Branimir Karidžočić pročitala imena nagrađenih. Danas je u opštini Šid upriličen doček najboljih đaka opštine. Nas veoma raduje da je toliko odličnih đaka, ljudi koji će sutra moći da promene svet, da urade nešto dobro za sebe i za svoju opštinu. Predsjednik opštine, gospodin Zoran Semenović, je prigodnim nagradama odao priznanje njihovom trudu i radu i mi se zaista nadamo da će i u budućem periodu biti tako da će i dalje ti đaci biti vredni i odgovorni i da će uraditi nešto dobro i za svoju zemlju i za svoju opštinu. Beležimo šta su nam rekli i učenici Lazar Milanović iz Višnjićeva i Jovana Radojčić iz Morovića. Dobitnik sam nagrade za đak generacije. Ova nagrada znači mnogo za mene jer to je 8 godina truda i rada. Hvala predsjedniku opštine, hvala roditeljima i hvala cijeloj opštini koji su nam mi omogućili i koji su mi dodijelili ovu nagradu. Dalje planiram opet da idem u gimnaziju u Šidu. To je nešto što sam zaslužila valjda u proteklih 8 godina i drago mi je što sam došla da dobijem knjigu i puno rada i truda. Morali smo biti pogotovo sad ovo online što je bilo i tako. Najteži predmet mi je bila fizika, a najlakši ili moj omiljeni predmet geografija. Prijem za najbolje učenike osnovnih i srednjih škola sa teritorije opštine Šid je tradicionalan nakon završetka protekle školske godine.